أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأهل بيته أجمعين Islamska braćo i sestre, evo nalazimo se već na samome kraju Ramazana, ispraćamo nama dragoga gosta, a dočekujemo još jednoga također nama miloga i dragoga gosta. Na kraju smo mubarek mjeseca Ramazana, mjeseca kojega smo proveli u postu, u uklanjanju namaza, učenju Kur'ana i ostalim Allahom milim i dragim ibadetima. Dočekujemo mubarek Bajram, ibadet bajramski, milost Allahovu dželešanu, oprost i zadovoljstvo mubarek Bajram. Miris halve i baklave i radost vjerničkih srca se šire dunjalukom i najavljuju dolazak mubarek Bajram. Arapska riječ za Bajram jeste Eid i u njenom značenju nailazimo na vraćanje, to je povratak. Vraćamo se Allahu dželešanu. Allah dželešanu nam vraća dobrim djelima i svojom milošću. Zatim ovaj mubarek svečani dan bajramski se vraća i ponavlja. Vraća se radost i veselje vjernika i vjernica. Također istovremeno sam ovaj naziv Eid jeste poziv za povratak ka uzvišenom Allahu. Prvi bajram kojega je klanjao Allahu miljenik Muhammed a.s. bio je ramazanski bajram druge godine po Hidžri. Ako govorimo o samoj kategorizaciji unutar šarijata, kazat ćemo da je Bajram vađib svakom punoljetnom muslimanu. Obavezan je klanjati Bajram svaki onaj koji je obavezan klanjati i džumu namaz. Ako govorimo o propisima koji su vezani za sam Bajram, kako prije Bajrama, tako i tokom bajramskih dana, onda nezaobilazno je, ne možemo a da ne napomenemo da je sunnet okupati se kada pođemo na Bajram. Obući što je moguće ljepšu odjeću, lijepo se namirisati kućnim lijepim mirisom, pojesti nešto kada budemo na izlasku iz kuće, da li je to neparan broj hurmi, 3, 5, 7 ili 9 hurmi, da li je to nešto drugo, neka druga voćka ili nešto drugo što je slatko, ali lijepo kad pođemo od kuće, dakle i to je od suneta da pojedemo za ramazanski bajram. Učiti tekbire do džamije i zikrit slaviti veličat uzmišljenog Allaha. Također ono što se vezuje za sunet Hazreti Pejgambera alejselatu vesselam jeste da Božji poslanik i njegovi časni plemeniti ashabi su dakle do džamije dolazili jednim putem, a vraćali bi se drugim putem kako bi što više ljudi susreli i na taj način podijelili radost bajramsku. Ako govorimo o samom čestitanju Bajrama, onda ćemo kazati da se Bajram može čestitati na nekoliko načina. Uz onaj naš tradicionalni način čestitanja, kada jednim drugima kažemo Bajram i Šerif, Mubarek, Olsun, također prisutna je ovdje, kazat ćemo i arapska verzija čestitanja Bajrama, to jest dova, tekabellahu minna wa minke, da Allah nama i svima vama ukabuli naše ibadete, dakle kako one ramazanske, tako i bajramske ibadete. Radost i osmijeh ne bismo trebali ovih dana skidati sa naših lica, da jedni drugima prilazimo radosni, veseli i nasmijani, čestitamo Bajram i upućujemo dove Allahu dželešanu jedni za druge. Kod nas je također uz Bajram, kako prije Bajrama, tako i tokom samih bajramskih dana, jedan od lijepih adeta prisutan, a to je da obilazimo naša mezare i upućujemo Allahu dželešanu dove za naše najmilije. I svakako svaki obilazak mezare, pa i ovaj bajramski obilazak, trebali smo iskoristiti kao priliku da se preispitamo, da se preračunamo sami sa sobom ko smo, šta smo, gdje smo i kuda idemo. Ono što je neophodno kazati i tokom čitave godine, to mi to imami govorimo, ali evo posebno zovimo mubarek bajramske dane, jeste činjenica da je potrebno da jednim drugima opraštamo, da ja tebi oprostim, da ti meni oprostiš, da ja tebi ukažem na milost, ti meni da ukažeš na milost. Jer znajmo da osim ova dva bajrama, postoje za vjernika i vjernicu još nekoliko bajrama koji nas čekaju na ahiretu. Zamisli, brate moj, tvoj susret sa melekom koji uzima dušu moju i tvoju u času naše smrti i kaže: smirena duša, vrati se gospodaru, a on je tobom zadovoljan. To je jedan od bajrama. Dalje, bajram kad nas puste u kabor pa položimo ispravno kaborski ispit. Dalje, bajram kad nam se naš kabor proširi. Pa onda bajram kada izađemo na sudnji dan pa nas Allah skloni ako Bogda u glas svoga arša. Bajram samoga ulaska u džennet i u samome džennetu jedan od najljepših bajrama jeste bajram kada se Allah dželešanu svojoj ljepoti i veličini pokaže svojim odabranim robovima. Stoga molimo Allah dželešanu da ovi bajramski dani koji su pred nama da budu dani
dani Allahove milosti, oproste i zadovoljstva koje se protegnu na sve nas i na kraju samo da iskoristim priliku da kažem svima nama Bajram i Šerif Mubarek Olsun, da nam Allah kabuli naše ibadete, ramazanske i bajramske i da nas sve zajedno u lipom dženetu proživi. Amin.